Policija je za 10 meseci ove godine podnela 2555 krivičnih prijeva zbog nasilja nad ženama, a u porodičnom nasilju su ubijene 23 žene, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Vladimir Božović. Statistika pokazuje i da je oko 54% žena u Srbiji bilo izloženo nekoj vrsti nasilja. Pojedine žene porodično nasilje trpe čak i decenijama, a kada prijave nasilnika, vlasti često ne reaguje na pravi način. Povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama u Skupštini Srbije je održano javno slušanje, a učesnici su se složili da su potrebna sistemska borba i jačanje društvene svesti da prema nasilju treba imati nulti stepen tolerancije.